Ruska ambasada u Parizu reagovala i osudila tvrdnje visokih francuskih zvaničnika o navodnoj umešanosti Rusije u antivakcerske pokrete na društvenim mrežama. Sa iznenađenjem i ogorčenjem primamo k znanju izjavu bivšeg francuskog ministra unutrašnjih poslova, a sada šefa parlamentarnog kluba vladajuće stranke Republika u pokretu, Kristofa Kastanea, da Rusija i druge zemlje možda stoje iza antivakcerskih grupa na društvenim mrežama, objavila je ruska ambasada na Facebooku. U saopštenju ambasade naglašeno je i da je principijelni stav Rusije da se obezbedi maksimalna pokrivenost u populaciji planete vakcinom protiv infekcije koronavirusom. U intervju za radiostanicu RMC Kastane je ranije potvrdno odgovorio na pitanje da li Rusija ili druge države mogu da utiču na antivakcerske grupe na Facebooku. Usred dramatičnog porasta slučajeva Delta soja, francuska vlada je izradila predlog zakona kojim se proširuje upotreba sanitarnih propusnica i skala imunizacije, a on predviđa obaveznu vakcinaciju zaposlenih u medicinskim institucijama, domovima za stare, vatrogasno-spasilački služba i brojnim kategorijama u vojsci, a što je izazvalo nezadovoljstvo u zemlji, koja je protekle dve nedelje bila uzdrmana protestima. Ranije danas francuski predsjednik Emmanuel Macron rekao je da je samo 60% Francuza dobilo najmanje jednu dozu vakcine protiv koronavirusa.